Pre tačno 120 godina osnovan je prvi sindikat u Srbiji. Ova godišnjica biće obeležena svečano, ali i protestima kojima bi trebalo da se ukaže na položaj radnika, jer se plate obezvređuju, kaže za televiziju Pirot predsednik Saveza samostalnih sindikata grada Pirota Jovan Mijalković. Tako da će sindikat odlučiti gde će biti protesti, to ćemo odlučiti na sednici 28. marta u Beogradu. Prošle godine su protesti održani u Leskovcu ispred fabrike Jura zbog nemogućnosti sindikalnog delovanja, šikaniranja svih onih radnika koji žele da se bave sindikalnim radom. Mijalković dodaje da je najveći problem nepostojanje sindikalnih organizacija u preduzećima i isplata minimalca većini radnika. U ogromnoj većini ovih firmi ne postoji sindikat, nema ko da se složi, nema ko da se, da se pobuni protiv toga i onda poslodavci kontinualno isplaćuju minimalac ne godinama, nego desetinama godina. Konkretno, ako mislite na Pirot, nijedna naša konfekcijska firma nema sindikat jer se radnici boje da se sindikalno organizuju i tu se isplaćuje minimalac. Predlog Socijalno-ekonomskog saveta iz Pirota koji je poslat Republičkom da se pregovori o minimalnoj ceni rada održavaju dva puta godišnje je prihvaćen, ali se ne primjenjuje u praksi, kaže Mijalković. Naredna sednica Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota biće održana iduće nedelje. O minimalnoj ceni rada odlučivaće sindikati, Unija poslodavaca i Vlada Srbije, koja uglavnom ima konačnu reč, dodaje Mijalković.